Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillahi, sallallahu alaihi wasallam. Mi ćemo probati, inša Allahu ta'ala, jedno 20 minuta, koliko mi na raspolaganju, ko što imamo običaj svake subote, da onaj progovorimo koju o onome započetom ciklusu, znači o davi, dajama i problema koji se, znači, pojavljaju na našem području. Pojasnili smo prošli puta da, ili prvi puta kad smo počeli ciklus, da je 25 minuta ili pola sata maksimalno zbog toga što imamo i druge aktivnosti nakon toga. Tako da ćemo se zadovoljiti sa tim vremenom koji je na raspolaganju. Mi smo prošli put stali na, ako se sjećate, govorili smo o Nuh alejhiselam, jel tako? Govorili smo o onome što je on proživljavao, jel tako ili nije tako? Ajna. I govorili smo da se zna dogoditi da čak i u porodici poslanika, od onih koji Allah dželešanu ga posla ljudima, da ljude da izvede iz tame na svjetlo, se dogodi da bude od onih koji neće vjerovati u njega. Tako da smo mi preči toga od njih, jel tako ili nije tako? I to smo spomenuli ajetima i to smo znači dokazali. I isto tako smo govorili i spomnjali smo taj hadis da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će doći na sudnjem danu poslanik, jel tako, vjerovjesnik, kako dolazi u rivajetu, a sa njim će biti grupa ljudi. U rivajetu kaže ređulun e u ređulejni, čovjek ili dva. Ređulen. Čovjek ili dvojica. A kaže doće poslanik, odnosno vjerovjesnik, a sa njim nema nikoga. Tako da je to dokaz da također onaj, pored toga što je vjerovjesnik, neće se ljudi odazvati onome čemu poziva. Danas bi idnillahi ta'ala nastavljamo. Nastavljamo sa određenim onaj replikama na neke tematike koje se odvijaju na terenu. Počet ćemo sa rivajetom kojeg bilježi između ostalog Ibn Hibban u svome sahihu, evo ga ovdje, i taj rivajet je, braćo moja draga, na 6 stranica, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Bilježi ga između ostaloga i onaj Imam Nesai, i bilježi ga u Sunenu Kubra, i bilježi ga između ostaloga i Bejhaqi, isto tako u Sunenu Kubra. Da je, vi znate da je Omer radijallahu anhu osvojio Perziju, jel tako ili nije tako? Današnji Iran, jel tako? U njegovom vremenu kao halife. I da je on poslao vojsku za osvajanje Perzije. Između ostaloga, braćo moja draga, jer je to bilo jedna od najstrateških ciljeva, strateška stvar da se osvoji Perzija ili nije, jest, zbog čega? Jer su Perzijanci bila jaka sila. Pa je Omer radijallahu anhu poslao vojsku iz Medine, poslao vojsku iz Kufe, poslao vojsku iz Šama, poslao vojsku iz svih područja tadašnjeg islamskog svijeta da se osvoji današnja Perzija, odnosno današnji Iran, ako se tako može da kaže. I zbog tog čina dan danas, vjerujte, šijski ti učenjaci ili rafidijski ne mogu ovo da prebole. Ne mogu ovo da prebole. Omer radijallahu anhu je odredio da vojskovođa bude jedan od ashaba koji zove An-Nu'man ibn Muqarran. I sakupila se vojska na tome mjestu, pa je poslao izaslanika da se razgovara tamo sa vlastima na drugoj strani, i naravno nakon toga je došao do okršaja. Međutim, prije samog okršaja Nu'man je održao hutbu. Nu'man je održao hutbu. I između ostaloga je dovio Allahu azzavadjalle da ga počasti da svojim očima vidi poraz Perzijanaca, a zatim da ga počasti čime? Šehadetom. I naredio njima vojsci, kaže, aminajte na ovo što sam dobio. Pa su aminali. Pa je zaplakao, pa su, kaže, svi plakali. Kaže ravija, prenosilac ovoga rivajeta, nisam, kaže, vidio ni jednog učesnika te bitke, a da nije želio da se vrati kući kao medjit. Svi su, znači, željeli šta? Da ostanu na bojnom polju kao ubijeni. Svi! I krenulo se sa bitkom.
Između ostaloga, zaista muslimani su napredovali, ali braćo moja draga, uz ogromne žrtve. Uz ogromne žrtve. I probili su njihove redove i počela, znači, bježanija. I Nu'man je, znači, svojim očima šta doživio? Pobjedu. Ali isto tako, nakon toga, pao je kao šehid. Prije nego što je održao u hutbu, kaže, ako budem ubijen, komandu preuzima Huzejfe. A ako bude Huzejfe, preuzima taj, ako bude ubijen taj, preuzima taj. Sedmoricu je, kaže, nabrojao. Vidite, braćo moja, brige oni koji vode ume čak i na bojnom polju i na bojnom polju. Šta će se dogoditi nakon ako budem ja ubijen? Ko će preuzeti taj i taj? Ako on bude ubijen taj i taj? Sedmoricu je, kaže, nabrojao. Zadnji je bio Al-Mughira ibn Šu'be. Poznati ashab. Nise, ubijen je dakle i Huzejfe je poslao vođa ili kajdu džiš, vođa vojske. Zatim je poslao pismo Omeru ibn Khattabu u Medinu i poslao glasnika. I dolazi, znači, glasnik Omer ibn Khattabu i onda on kaže, Omer ga gleda i kaže, jel te, kaže, Nu'man poslao? Jel te, kaže, Nu'man? Ovaj kaže, Ebšir, ja, Amir al-Mu'minin, kaže, raduj se, vođa vjernika. Allah Đelešanu se, znači, šta potpomogao sa pobjedom. Kaže, jel te poslao Nu'man? Kaže, Nu'man je preselio Allahu azzavadžela kao šahid. Pa je Omer, kaže, šta? Zaplakao. Pa je rekao, teško tebi, ko još? Pa mu je nabrajao muhađire, pa mu je nabrajao ensari od ashaba. I onda mu kaže, šta? I drugi kaže, la ta'rifuhum. I ostali kaže, ti ih ne znaš. Ne znaš ti ni ko su, ni odakle su i tako dalje. Kaže Omer radijallahu anhu, čuvene riječi vražne za ovo na čemu se mi danas nalazimo. Kaže, ništa im naštetiti neće što ih Omer ne zna, walakin Allahe yarifuhum. Nema veze što ih Omer ne zna. Neće im to naštetiti, ali Allah Đelešanu zna ili ne zna, Allah ih sve zna. Koliko, braćo moja draga, daja imate danas u nas u Bosni, koji rade za Allahovu Đelešanu vjeru, nisu poznati, ali radi i trude se. Allah Đelešanu zna za njih, znade za njih. S druge strane ćete naći da se mnogi sa njima šta? Ismijavaju. Pogrdnim imenima ih nazivaju. Upliću čak svoje jezike u njihov iman. Jasna stvar. Braćo moja draga, evo brata, svjedok nam je, neki dan smo gledali jednog od poznati daje u arapskom svijetu, Mohamed Arifi. Na čelu mu napisali šejtan. Na čelu, znači tamo imate, izbaciš tamo, imaju svoje stranice, njegova slika i na čelu mu napisali, to je kao šejtan. Čovjek, braćo, koji danju noću radi za Allahu vjeru. Grešaka ima? Ima grešaka. Ima li ko da nema grešaka? Ali šta, vidite kako, šejtan. Šta još tamo? Ljudi sa bradama i sa marama na glavi. Kada spominje njegovo ime, šta? Zavijaju kao pas, kao psi. Kaže ovako, znači hoće da kaže, ovo je on. Laju i zavijaju. Bola se i bretiš. Nisto mladići od 20 godina, nego ljudi 45, 50 godina, brade, marame na glavi. I onda šta? Kaže, hoće da kaže ovako, to on radi. A poziva Allah. Braćo, vrijeme je da se razmisli o Kur'anu. I vrijeme je da se razmisli o sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Više nema nikakve sumnje. Konačno, ja mislim, došlo vrijeme da se o tome govori. Pojavila se generacija, ne znam da li ima loša generacija, da stalno govori po ko papagaji, Kur'an, sunnet. Ne razumiju niti Kur'ana, ne razumiju niti sunneta. Ja vam kažem, 8 godina sam učio hadith. 8 godina. Ne razumijem haditha. Hadijske nauke ne znam.
8 godina sam ga učio danju noću, što bi rekli mi. Između ostalo. Ali ne znam, ne znam. Početnik, Allah mi je sve do početnik. Početnik. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, mi smo govorili o Nuhu. Sjećate da smo spomenuli u prošlome dersu i Lut alaihi salam. Jel tako ili je tako? Zbog čega? Znali ko smo što? Zašto? A? I navali smo primjer da Allah Đelešan navodi u Kur'anu mu'minima, odnosno nevjernicima, šta? Primjer Nuhove žene wa mra'ati Lut. I primjer Lutove žene. Aleykum selam. Kada su došli meleki Lutu alejhi selam da unište njegov narod, njegova žena ga je šta? Iznevjerila i otišla da kaže njegovom narodu da su došli nepoznati ljudi, lica kod Nuha alejhi selam, kod Luta alejhi selam, pa su oni odmah se okupili. Zbog čega? Jer je Lutov narod radio ono što muškarac sa muškarcem radi. Pa su se obradovali tome, na'udhu billah. I šta im kaže Lut? Kale, haulai benati, hunne atharu lekum. Evo vam kaže moje kćeri, ako bi bukvalno preveli ovdje. One su, kaže, čestitije za vas. Ko hoće da se ženi, nek se ženi. Poznati stav mu fesira kaže, evo vam kaže žena. Zašto? Moji žena, odnosno, ovaj riječ, ovdje se može prevesti ovako, odnosno poznata kod islamsko učenjak, zato što, kako imamo te mi navodi, mi ćemo to u idućoj subati, vidni laj tala govoriti detaljnije kada budemo govorili o namazu za novotar, i to moramo obraditi. To moramo obraditi, inša Allah. Kad kaže imamo te mi navodi tamo od rivajta, da je Allah poslanik sa osobom jednom hadisu rekao, mi ćemo ga obraditi. Ja sam vama na stepenu oca. Ja sam vama na stepenu oca. Pa kažu mjesto u Feseri, svaki vjerovjesnik koji dođe nekome narodu, on je njima poput oca. Stoga se u ovom kontekstu može razumjeti i ovaj ajet. I zatim kaže, fettakullahi, bojte se, kaže Allaha. I nemojte me osramotit, ti dajfi, kod ovih mojih gosti što su mi došli. Zatim kaže čuvene riječi, mi će mi danas malo obraditi, elejse, zar nema, kaže, među vama, ređulun rešid. Zar nema među vama neko koji ima pameti? Elej se minkum, ređulun rešid. Kako dolazi ajet u tom kontekstu? Zar nema među vama neko koji ima klikere? Da razumije ovo o čemu govorimo. Zar nije vrijeme, dakle, da se pojavi konačno generacija koja poziva se na Kur'an i sunnet, da ispravno shvati Kur'an i da ispravno shvati sunnet? Kaže Allah dželle šanuhu: "Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr." I mi smo, kaže, Kur'an olakšali za pamćenje. Fehel min mudekir. Ima li ikoga da to shvati, pouku uzme i prihvati to? Ima li ikoga? Kaže uzvišeni: "Efela yatadabbaruna al-Qur'an." Zar nije vrijeme jedan puta da razmisle o Kur'anu? Em ala kulubin akfaluha. Ili je na njihovim srcima se nalaze šta? Katanci. Zaključano, ne može da uđu u kuranski ajet. Kažu mu fesiri kada govorimo o ajetima. Za nije vrijeme već jedan puta da ljudi Kur'an razumijevaju pameću. Ili su njihova srca potpunosti zaključana. Mi smo govorili, braćo, i to spominjali. Da Allah Đelešanu je u Kur'anu rekao da se razum insana nalazi u srcu. Teško tebi ako je to tvoje srce zaključano. I ako ne bude ajet Allahu i moglo razumjeti, zar ćeš razumjeti govor svoga daje šeha nakon što ti Allah Đelešanu zaključio srce za razumijevanju njegovih riječi? I kaže uzvišeni također: وَمَا يَتَذَكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ. Neće pouku uzeti osim oni koji imaju klikere, pamet.
I to gdje, u kojem dijelu ajeta, kada govori o manje jasnim ajetima i onim koji su potpuno jasni, oni koji slijede manje jasne ajete, to su takvi i takvi. I onda kaže, za nije će uzeti pouku oni koji imaju pameti. Za nije vrijeme došlo. Zar nije došlo, braćo, vrijeme da se razmisli o Allahovoj knjizi? Da se razmisli o hadithima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. La hawla wa la quvvata illa billah. Braćo moja draga, Hafiz ibn Hajar je napisao 13 tomova na komentar Buharinoga sahiha. 13 tomova! 13 tomova, braćo, volikačko. Na komentar Buharinog sahiha, i to ne samo jedan. Gdje mu Battal, gdje su ostali koji su komentarisali također Buharin sahih. Gdje čuveni hanefijski učenjak Elajni, koji je također komentarisao Buharin sahih. Da je, braćo moja, samo dovoljno, zapamtit ću, hej, gotovo, jok! Zato se mora sjediti pred učenjacima. Da se od njih uzme tefsir ajeta i da se uzme od njih komentar haditha. Ako se tako ne bude radilo, nema govora da će otići u balanet i zabludu. Propast. Jedan primjer večera sam vam nudim. Mi smo rekli da na našim dersovima nikog imenom ne spominjemo. Nijedan džemat ne spominjemo, niti nekog daju imen, nikoga. I hvala Allahu da je tako. Prije tri godine, kad sam ja otišao na studije, ponovo u Jordan, jedan daja je našem bratu rekao, ako bude muhidin dozvolio glasanje, i njega tekfirim. Mene, jadnik, ja, niti imam znanja, niti sam, ništa. A mi smo, sjećate se, na našim zadnjim drcojima, prije tri mjeseca kad smo govorili greškama, pojasnili velike islamske učenjake, ummeta, savremenika koji su to dozvolili. A mi smo rekli da imamo drugi stav. Mene ćeš roljnut, a ove učenjake, zbog čega se ne popneš na mimber? Zašto se ne popneš na mimber i kažeš taj, gotov. Taj, gotov. Hadhi aqidatuna, kao što govore, kaže, ovo je naša akida. Da onaj koji poziva kufru i širku mora biti nevjernik. Bez obzira o kome se radilo. Ovdje, braćo, neka uzme pouku onaj koji ima klikere. Vi znate za šeha Imada. Čuli ste svi, vjerovatno. Oglasio se čovjek. Još 96. ili 97. Evo, to govori njegov tekst. Kaže, uputili smo braću da glasaju kada su imali meselu. Hoćemo glasati, nećemo glasati, za koga ćemo i tako dalje. Pa smo meselu poslali u arapski svijet učenjacima. Učenjaci rekli, izađite na glasanje. I mi smo to učili, kaže, ja sam stao pred džemat i to sam rekao. I kaže, to moj bio tada stav, ne, da sam se danas izmijenio. Zašto ne kažu, i njega ćemo roljnuti. I njega ćemo protekfirit. Zbog čega? A gdje je šeh Blinda, gdje je šeh Albani, gdje je šeh Husemin, gdje je šeh Džibrin? Braćo, ja slušao Džibrina svojim ušima gdje kaže, kad kaže za svoje kraljeve davno i prinčeve, kaže, to su naši eulija, odnosno oni koji nam naređuju i zabranjuju, mi se, kaže, pokorava njima. Obavezno pokornost njima. Je li ovo akida njihova? Da. Zatim kaže, ovo nisam znao za ovaj podatak, ko navodi, kaže, sad kada je bilo u Egiptu glasanje za promjenu zakona, kaže, dozvolili su Mohamed Hasan, Mohamed Hussein Jakub, Mustafa Radevi, sve im znam. Mustafa Radevi je najučeniji od njih, ali nema govora. Oni su dali fetve ljudima da izađu da glasaju. I njih roljni. Oglasi se. Oglasi se. Kao što za mene jednog polupismenog to rekao. Dede, roljni ovi. Da budemo na čistu. I mi rekli smo, ako je ovo vaša akida, nema muljanja više. Jer samo to nije. Jazak Allahu khair. Brat mi je donio jednu knjigu. Evo je ovdje. Koju je napisao dr. Mohamed Yusri. Koja govori o učestvanju u politici sa šarijatske strane. I stanju koji je u Egiptu. Gdje su oni osnovali jedno vijeće. U tom vijeću je Mohamed Yusri. Brat znade, evo brata Ebu Ubejde među nama, zna sve ove koji će spojiti sigurno. Mohamed Abdul Maksud, jedan od jakih učenjaka u Egiptu, poznat po
Pa do, braću, Muhammed Abdulmaksud je držao govore o irđau prije 10 godina, kad mi pojma nismo imali šta je to irđa. Dersovi njegovi 10 komada ima. Slušaj, kad sam ja me naslušao, el irđa, niko nije imao pojma šta je to. Taj čovjek je tada govorio. On je ovo znači vijeću ili u ovom vijeću. U tom vijeću se nalazi još od onih koji su poznati. Muhammed Ismail Muqaddim. Evo, on ga znade. I bio je kod njega na dersu. I ja sam bio kod njega. Jel' tako bilo? Praćo, jedan od onih za koje ja znadem da po, to ima i džazu sened do Allahog poslanika, ali se to samo hadithu. Ej. U Mauritaniju išao Maksuz ili tamo da sjedi kod onih koji pamćenju. Mauritanci su poznati po pamćenju. Da uzme sened. Da zapamti Buharin sahih sa senedom. Cap. Muslimo sahih sa senedom. Cap. Muhammed Ismail Muqaddim. Unutra se nalazi Omer Abdulaziz, poznat. Poznata je, braćo, najveća imena oni koji su na menheđu Selefa u Egiptu. I koji između ostalog, evo, dali su svoj isto tako govor po pitanju glasanja, po pitanju parlamenta i ostalih stvari, koji identičan govoru oni koji su mi spomnili svojim dersovima. I njih, roljili. I njih. Uzmi! To je tvoj menheđ, to je hadi akidatuna, kako kažu. Zato je, braćo moja draga, vrijeme konačno da se spoznaju Allahovi ajeti, da se spoznaju hadithi Allahov poslanika i on je vodi računa. I o tome vodi računa. Sa druge strane, da se ovaj jezik koji vodi u džehennem zauzda. Jer je Allah poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, mora ashabu rekao teško tebi, kare, zar išta drugo ljude baca u džehennem do ovo? Pa se ufatio za jezik. Druga stvar, Allah dželešanu kaže Allahovom poslaniku, ja ayuhan nabi, inna arsalnake šahidan u bešira wa nadhira, wa da'ijan ila Allahi bi idnihi wa siraja munira. I to smo govorili. Mi smo te poslati, budeš svjedok. Mubešira koji će obeseliti ljude. I koji će opomenuti i da budeš da'ijan, Allahov da'ija, ne qadijan, qadijan, kadija, da'ija. Allahu sa njegovom dozvolom. Jedan od islamskih učenjaka je napisao ovo djelo. Evo, du'atu la kuda. Da'ije ne kadije. Da'ije ne kadije. Ovaj čovjek je osnivač ili od onih koji su mi osnivač. Od Ihvanul Muslimin, živi u Egiptu. Od Ihvanul Muslimin je se, braćo moja, pravci su se napravili. Napravio se džematu Tekfir Vahidža, Šukri Mustafa. Napravio se pokret džihada. Oni su se pocijepali. I od njih je nastoji toko selefijski pokret u Egiptu. Selefijski pokret u Egiptu, braćo, nije bio poznat. O tome je pisao Ahmed Farid u svojoj biografiji, kad govori tamo kako je to nastajalo. I šta se dogodilo? Dogodilo se da se u tom pokretu pocijepao pokret na one koji su kadije, koji su ljudima sudi, kafir, mošnik, fasih, mubtedija, novotar, ne klanjaj, klanjaj. Pa je čovjek došao i napisao djelo. Šta je tvoja funkcija, bolan? Da budeš kadija ili da budeš daja? Da budeš daja. Za kadije moraš još da sazriješ. I moraš još da se naučiš. Nikada u šerijat, nikada u islamu, istoriji islama, za kadiju nisu postavljale neznalice. Oni koji ne znaju hadisa na pamet, oni koji ne znaju Allahove knjige na pamet, i tefsire i ostale stvari, niti fiqha na pamet, nikada. Da ti samo sudiš ljudima, nedavno primjer, braćo draga, sramota. Tiče se spolnih organa, ljudi ohalaljuju ono što je Allah zabranio. Došlo do nas. Ohalaljuju ono što je zabranjeno. I nije raščišeno, upleteš prste. Zašto? Jer nisi na tome stepenu. Fes'elu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Upitajte učenje ako ste od onih koji ne znaju, a mi smo braći od onih koji ne znamo. Molim Allaha za vađale da nam olakša shvatanje Allahove knjige i olakša nam poimanje sunnata Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Mi ćemo nastaviti inša Allahu ta'ala druge subote i govorit ćemo o jednoj meseli, nju ćemo brati, više nećemo se ticati ovih mesela. Zaključat ćemo tu. I konačno zbog čega? Jer sam preslušao jedan ders malo gdje navodi određeni šejh citat Ibn Tejmije i šta? Judellis.
obmanjuje svoje koji ga slušaju. Dođe do korijenite riječi pa ne prevede je. Uzima samo ono što paše njegovome menheđu koji njegovome srcu. Pa ćemo to morati pojasniti. Moram. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.